Predstavljamo vam unikatni aparatno-programski kompleks Web Wellness. Ova tehnologija sadrži nekoliko desetina know-how proizvoda i predstavlja jedini u svetu sistem clouda potpunog ciklusa testiranja i profilaktike. Ovo je sistem produžavanja života ljudi. Program Web Wellness zajedno s aparatom Life Expert Profi pruža zaista neograničene mogućnosti testiranja funkcionalnog stanja organa i sistema organizma. Također omogućuje automatski izbor frekvencija za profilaktiku uz pomoć pribora Life Balance. Hajde da zajedno razmotrimo sve mogućnosti i prednosti ovog programa. Program radi na osnovu operativnog sistema Windows i Apple Mac. Posle puštanja programa neophodno je registrovati se. Zahvaljujući tehnologijama clouda dobijate gomilu prednosti. Sve informacije se čuvaju na cloudu, a to znači da informacije neće nestati čak i ako vam se pokvari računar. Možete imati pristup svojim informacijama u programu na bilo kom računaru na kome je program instaliran u bilo kom delu sveta. Program se konstantno, automatski i besplatno obnavlja, zato ćete uvek posjedovati najnoviju verziju programske zaštite. Program se veoma aktivno razvija. Za godinu dana proizilazi od oko 100 ažuriranja. U programu je izgrađen najsavršeniji algoritam. Što više ljudi prođe testiranje, dobijaju se rezultati i veće tačnosti, rezultati neravne mreže. Interfejs program je komforan, razumljiv i razrađen tako da se može koristiti na bilo kom monitoru. Sa lijeve strane nalazi se osnovni meni koji je moguće sakriti kako bi se povećao radni prostor programa. Na vrhu se nalazi polje pretrage imena ljudi koje ste testirali sa mogućnošću brze pretrage. Sa desne strane se nalazi promjena režima iz Life Expert u Life Expert Profi. Broj na ikonici zvona svedoči o broju novosti od vaše poslednje autorizacije. Padajući meni sa jezicima omogućuje da izaberete jezik vaše države i počnete sa radom. U odeljku novosti uvek ćete moći da se upoznate sa novinama koje su se pojavile u programu u poslednje vreme i do kakvih je ažuriranja došlo. U odeljku Registar postoji spisak svih koji su prošli testiranje. Na dnu se nalazi spisak seansi sa mogućnošću brze pretrage. Tu se nalazi potpuna informacija. Moguće je otvoriti celokupan nalaz ili ga poslati na dati e-mail. Dodavanje nove osobe za testiranje je veoma jednostavno. Unesite sve podatke i po želji napravite svoje beleške. Ako je osoba koja će se testirati već u bazi programa ili je prošla testiranje kod drugog operatora programa, tada će vas program upozoriti na to i predložiti da preuzmete postojeće podatke. Zahvaljujući neravnoj mreži, što je čovek više puta testiran na ovom programu, njegovi rezultati će biti tačniji. U programu je predočena opsežna anketa o stanju zdravlja koju kod kuće može popuniti sam pacijent ili je može popuniti i urediti zajedno sa operatorom pred testiranje. Ova anketa pomaže da dobijete preliminarnu informaciju o stanju zdravlja testiranog. Također pomaže da izgradite pravilan logički lanac provere na osnovu metoda biorezonantnog testiranja. U odeljku menija Express Test prikazano je da je Life Expert spreman za rad. Uključujemo elektrode i puštamo snagu pokazatelja. Testiranje se sprovodi na osnovu merenja elektrosuprotstavljenosti kože biološki aktivnih tačaka na 6 meridijana. Posle završetka seanse, podaci će se pojaviti u tablici seansi gdje je moguće poslati merenje na obradu, a također i sastaviti i instalirati lični kompleks na priboru Life Balance. Sistem analizira trenutne pokazatelje, ali i pokazatelje prethodnih merenja, pravi izbor iz baze podataka servera po stepenu verovatnosti oboljenja i sastavlja individualni frekvencijski kompleks. U odeljku Izbor preparata padajući meni dozvoljava vam da izaberete i koristite pri testiranju elektronsku verziju proizvoda. Također moguće je koristiti i kontejner. Ako ste izabrali da koristite elektronsku verziju, u padajućem meniju neophodno je izabrati naziv kompanije proizvođača proizvoda koji se nalazi na spisku. Navedene kompanije podešavaju se u odeljku podešavanja, u fascikli Povezani preparati.
Princip testiranja preparata na osnovu elektronske kopije zasnovan je na sprovođenju merenja sa izuzimanjem merenja kontrasta istraživane frekvencije. Frekvencija se generiše priborom sa elektronskom kopijom preparata koja je uključena u memoriju pribora ili se nalazi u rezonatoru kontejnera. Kada dobijete rezultat, možete vidjeti verovatnoću uticaja ovog preparata na organizam. Elektronsku kopiju preparata dodaje proizvođač na osnovu elektronski besplatnih zahteva od strane korisnika programa. Zahvaljujući odeljku Izbor proizvoda, na osnovu rezultata testiranja možete automatski rasporediti u grupe više od 400 prehrambenih namirnica, koje pozitivno ili negativno utiču na organizam, ili ih možete svrstati u neutralne, one koje ne utiču na organizam. U odeljku Elektropunktura nalaze se dve vrste testiranja. Prva vrsta je Vega test. Tu se nalazi elektronska baza koja se sastoji od nekoliko desetina hiljada rezonantnih frekvencija testiranja. Nozoda koji omogućuju otkrivanje verovatnosti parazitskih i infekcionih oboljenja. Etiološki faktor i njegovu ulogu u patogenezi svakog konkretnog oboljenja. Možete izabrati individualnu odgovarajuću terapiju i sprovoditi monitoring procesa lečenja. Ovdje možete praviti grupu preparata, praviti programe za pribor Life Balance, a također i programe za snimanje na reprinteru i drugo. Moguće je odvojeno uključiti neravnu mrežu koja sakuplja statističke podatke nekoliko stotina hiljada merenja pokazatelja programa u celom svetu. Tako ćete razumeti u kom stepenu verovatnosti može proizaći neki problem kod osobe koja se testira. Biće predočeno šta je potrebno prvo proveriti i koje nozode treba testirati. To veoma ubrzava rad uz pomoć ove vrste testiranja. Druga vrsta testiranja u ovom modeljku je elektropunktuološko testiranje metodom Foley. Tri vrste indikatora, pomoćni prozori, sistem upoređivanja i drugo, odgovaraju ukusu svakog stručnjaka koji rade na osnovu ove metode testiranja. Odeljak BRT sadrži programe za pasivnu biorezonantnu terapiju. Sa leve strane nalazi se spisak meridijana. Duplim klikom možete ih dodati u tablicu programa koje ćete koristiti. Da biste pustili program, kliknite na dugme Početak. Za automatski izbor neophodno je izabrati seansu testiranja u padajućem meniju. Zatim kliknite na dugme Automatski izbor. Sistem automatski bira meridijane na osnovu pokazatelja koji se nalaze izvan norme. U okviru menija u odeljku Kompleksi nalazi se tabela svih seansi testiranja. Svaku seansu možete obraditi, sastaviti za nju individualni kompleks i instalirati ga na pribor. Meni sa blokom analiza pomaže da u jasnoj vizualnoj formi dobijete rezultate testiranja. Opšte stanje sistema prikazano je vizualnim dijagramom svakog sistema raznih boja. Ovdje možete vidjeti normu i pokazatelje u formi broja. U odeljku meni dijagrama prikazano je stanje 47 organa i sistema sa pokazateljima u formi brojeva i fenomenom deficita. Odeljak dinamika pomaže vam da imate uvid u dinamiku procesa analizirajući odjednom nekoliko merenja. Pri tome možete vidjeti na okruglom dijagramu parametre koji preovladavaju, a također možete uključiti režim prognoziranja i pogledati na osnovu matematičkog modelovanja koje stanje očekuje testiranog kroz određeni period. Grafik prikazuje sve izabrane seanse, a također i prag norme za svaki od sistema. U prozoru projekcije prikazane su zone projekcije u oblastima kože na kojima se pri oboljenju unutrašnjih organa javljaju spoljašnje manifestacije u vidu bole ili izražene osjetljivosti. Na osnovu videa spoljašnje manifestacije testiranog možete dobiti dodatnu potvrdu verovatnosti dijagnoze. Padajući meni na sredini ekrana omogućuje prelaz sa realističnog prikaza na schematski prikaz. To može biti potrebno kada prikaz golog tela nije prihvaćen od strane religije ili etičkog kodeksa. U odeljku meni kičme prikazan je dijagram kičme koji zastupa stanje organa putem pršljena. Svaki pršljen prikazan je određenom bojem. Boje su vezane za eventualne probleme organa, od kojih je svaki vezan za određeni deo kičme. Značenje boja se nalazi sa desne strane. Moguće je vidjeti i eventualno curenje diskova. Rangiranje pomaže da odredite izvore upalnog ili hroničnog procesa.
Pri izboru seanse, organi i sistemi raspoređeni su po smanjenju udaljavanja od norme. Drugim rečima, sortiranje proizilazi od najvećeg hroničnog umora i upalnih procesa u odnosu na normu, od vrha ka dole. Preko puta svakog organa ili sistema prikazan je pokazatelj nivoa na obojenim ikonicama. Na sivoj boji prikazan je smanjeni fenomen i procenat nivoa odstupanja od norme. Sistem disbalansa prikazuje disbalans sistema za svaki organ posebno, odstupanje od norme i na koju stranu. Energosistem dozvoljava da pronađete vezu između emocionalno-karakternih tipova ličnosti testiranog, koristeći drevni sistem znanja o energetskim centrima, čakrama. U ovom modeljku možete videti interpretaciju u formi čakri. Otvorena čakra je najveće dimenzije, a zatvorena minimalne. Strelica ka dole označava dobijanje akumulacije energije, a strelica ka gore protok gubljenja energije. Aurogram. To je interpretacija nalaza od 47 organa i sistema u vidu kružnog dijagrama. Kada kliknete na broj na ovom prikazu ili na kolonu, možete vizualizovati organ koji je povezan sa njom ili sistem sa desne strane. Kada kliknete na pokazatelja kolone, u prozoru su izraženi organi i pojavljuju se uzroci koji mogu biti izazvani ovim promenama. Dalje mi možemo sagledati verovatnoću lučenja toksina, različitih parazita i ciljane organe koji mogu biti oštećeni. Takođe, možete pogledati predviđene izmene organa i sistema. U odeljku menija biološki uzrast vidjet ćete odgovarajuće pokazatelje kao i tendencije za narednih 20 godina i razloge starenja. U odeljku vitamini izražena je verovatnoća usvajanja vitamina od strane organizma u vidu okruglih dijagrama. Ako na dijagramu imamo popunjenost od 100%, to nam govori da se ovaj vitamin dobro usvaja. Delimična popunjenost govori o lošem usvajanju. Niže u meniju možete videti spisak materija koje verovatno stvaraju toksikološki napor, uključujući i teške metale. Takođe, u ovom odeljku programa vidljivi su nedostaci aminokiselina koje mogu dovesti do problema stanja zdravlja testiranog. Na osnovu rezultata i izbora preparata, moguće je formirati nalaz u formi dijagrama na osnovu srednjeg pokazatelja uticaja na organizam. Odvojeno možete pogledati nalaz koji se tiče izbora proizvoda. Takođe, u programu možete dobiti nalaz za dijetu ili sportsku ishranu vezanu za horoskopski znak. U odeljku formiranja nalaza možete formirati potrebne nalaze tako što ćete staviti potvrdni znak pored onoga što vam je potrebno. Nalaz možete ištampati, poslati na e-mail ili sačuvati u PDF fajlu. Moguće je dodati na poseban list svoj zaključak, a takođe koristiti i sistem upoređivanja. U programu postoji vodič za korisnike na raznim jezicima, koji opisuje sve odeljke programa, osnovne principe i druge informacije o programu. Odeljak imenik sadrži registar svih mogućih dijagnoza, parazitskih infekcija i drugo. Sve što možete susresti u nalazima programa opisano je u ovom odeljku sa komfornom pretragom. U podešavanjima možete podešavati navedene firme uključenih preparata za testiranje u odeljku izbor preparata. A takođe možete raditi i sa balansom. Abon plata profesionalne verzije programa iznosi 50 € mesečno. Pri tome, pribor ima garanciju za sve vreme eksploatacije, to jest ima životnu garanciju. Radeći sa priborom, ceo život ćete dobijati besplatne verzije programa sa svim novim funkcijama i referentnim informacijama. Imaćete pristup tehničkoj podršci. Ovo je samo mali deo mogućnosti programa. Koristite se najnaprednijim tehnologijama u oblasti funkcionalnog testiranja organizma. Закажите аппаратно-программный комплекс Life Expert Profi прямо сейчас. Naručite aparatno-programski kompleks Life Expert Profi upravo sada.